بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dobro došli u još jedno izdanje serijala Buđenje ambicija. Ova naša vjera, vjera Islam, ona je savjet. Kako to kaže Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem. Naime, u hadisu koga prenosi Tamim ad-Dari radijallahu ta'ala anhu stoji da je Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao: Vjera je savjet i iskren odnos. Rekli smo, a kome? Poslanik sallallahu alejhi ve sellem na to odgovori: Allahu, njegovoj knjizi, njegovom poslaniku sallallahu alejhi ve sellem, vladarima muslimana, odnosno vođama muslimana, predvodnicima muslimana i svim muslimanima općenito. Hadis bilježi Muslim. Dakle, vjera Islam je iskren odnos, iskren savjet. Tako jedna skupina islamskih učenjaka kaže da je sva vjera sadržana u obavezi savjetovanja. Dakle, da je sva vjera sadržana u obavezi savjetovanja. Dok druga skupina islamskih učenjaka kaže da je većina vjere u savjetovanju. Kao što kaže Allahov poslanik alejhi salatu vesselam, hadž je Arefat. Vjera je dakle sva vjera, savjet obuhvata dakle sve islamske propise. Sva vjera je savjet. Ovo je ispravnije i obuhvatnije mišljenje. Ovaj hadith poslanika alejhi salatu vesselam sadrži za nas jako važnu pouku, a to je da se savjet treba ponoviti po nekoliko puta da bi se on bolje urezao u srca ljudi. Naime, ponekad nam izgleda dosadno kada nam se nešto od šerijatskih propisa ponovi. Međutim, moramo znati da u tome ima mudrosti. Tako je Allahov poslanik alejhi salatu vesselam neke stvari ponavljao tri puta da bi se to bolje urezalo u srca ljudi. Tako je Rasulullah sallallahu alejhi ve sellem u jednoj drugoj predaji rekao: Vjera je iskren odnos, ponovivši to tri puta. Ovaj hadis bilježi Tirmizi rahimehullahu ta'ala u svom sunenu, kao i Ebu Davud u svome sunenu. Dakle, Rasul sallallahu alejhi ve sellem je ponovio da je vjera iskren odnos, ali je to učinio tri puta kako bi ljudi to bolje prihvatili, kako bi se to bolje urezalo u ljudska srca. Ono što je ovom prilikom također važno naglasiti jeste da i sama islamska predavanja koja sadrže ponavljanja određene tematike ne smiju za vjernika postati dosadna i teška. I da mu šejtan ne priđe iz ugla: ma to se uvijek ponavlja ista priča, uvijek se pričaju iste stvari. A šta se to priča isto? Vjera se uči. I moramo se savjetovati. I moramo ovu vjeru prenositi drugim ljudima. A da bismo to učinili, uvijek nešto od propisa ponovimo i možda spomenemo nešto novo. Ako je neko bio prisutan kada se govorilo o jednoj tematici, ne znači da su drugi ljudi bili prisutni. Ako je recimo prije nekoliko godina, prije 3, 4 ili 5 godina, bilo govora o jednoj temi, to ne znači da tu temu danas ne trebamo ponoviti. Ili ako danas govorimo o određenoj tematici, to ne znači da to nećemo ponoviti i da ne trebamo ponoviti za mjesec dana, ili za 2 mjeseca, ili za 3 mjeseca. Navest ću primjer iz naše svakodnevnice. Naime, jedne prilike, držeći predavanje i govor o propisu nošenja hamajlija, zapisa i tome slično, s obzirom da sam u više navrata u
tom i sličnim skupovima govorio o toj tematici, dok sam još govorio, naumpalo mi je da bi trebao zaobići govor o tome da ne bi postalo dosadno onima koji su prisutni. I ipak sam, to su trenuci razmišljanja u toku govora, ipak sam odlučio da to spomenem. Bez obzira što sam to spomenuo i prije možda 7 dana ili prije 15 dana ili prije 20 dana, odlučio sam da to spomenem. Spomenuo sam 2-3 rečenice ukazujući na to da musliman ne treba da nosi zapise, da ne treba da se oslanja na hamajlije, da ne treba da nosi koje kakve končiće na svojoj ruci radi zaštite oko svoga vrata, da nosi tisovinu, da postavlja potkovice od konja na svoje auto, na garažu, na štalu i tome slično. Dakle, to su stvari koje musliman ne treba da radi. I kada sam završio svoj govor, prilazi mi čovjek i kaže, subhanallah, prvi put, kaže, ovo čuje. Tad sam rekao sebi, subhanallah, nikada ne znamo ko se nalazi u skupu. I nikada ne znamo koja rečenica će biti presudna da se nečije srce pokrene. I zato nam govor o Allahovoj vjeri ne smije dosaditi. Jer mi, govoreći o Allahovoj vjeri, obožavamo Allaha subhanahu wa ta'ala. Zarađujemo dobra djela, približavamo se svome stvoritelju, osvježavamo svoja srca, pokrećemo se da bismo činili dobra djela. Pokrećemo se. Jer ako se ne podsjećamo na ono što nam je naš gospodar objavio, teže ćemo se pokrenuti da radimo. Zato je važno da se podsjećamo. Pa je poslanik alejhissalatu vesselam, da bi nešto naglasio, znao da ponovi 3 puta. I mi sami u našim izlaganjima moramo upotrebljavati ovu metodu poslanika alejhissalatu vesselam. Ponekad, da bismo naglasili nešto, ponovit ćemo to više puta. Pa čak u jednom predavanju ili jednom izlaganju ponoviti i naglasiti po nekoliko puta. Zašto? Da bi to ostalo posebno upečatljivo i kako bi čovjek to bolje razumio. Za nešto što je bitno od propisa vjere, potrebno je da se dodatno raspitam. Da se raspitamo o značenju tog propisa, da se raspitamo o načinu njegove realizacije. Sve je to potrebno kako bismo to mogli praktično sprovesti u djelo. Jer ako ne budemo pokazali interesovanje u pogledu propisa, ne budemo se trudili da naučimo nešto novo, i ne budemo se zalagali na tom putu, ne budemo tražili način na koji ćemo realizovati određeni propis, bit će nam to uskraćeno. Nećemo učiniti ispravno određeno djelo. Navešću primjer. Čovjek želi da obavi hadž i uopće se ne zanima oko propisa hadža. Ne zanima se oko toga. A treba da obavi hadž. Kako ćeš obaviti hadž ako ne znaš propise? Potrebno je da se upoznaš sa propisima. I čovjek ode na hadž i recimo uradi djelo zbog kojeg pokvari hadž. Uložio je toliki trud, uložio je toliko materijalnih sredstava, potrošio je toliko vremena, prevalio toliki put i mora se recimo naredne godine ponovo vratiti da obavi hadž. Jer je napravio prekršaj zbog kojeg mu je hadž pokvaren. Ili recimo ne ode na Arefat. Šta ću ja ići na Arefat? Došao sam, vidio sam Kabu i nema potrebe da idem na Arefat. Ne, ne možeš na ovakav način otići obaviti hadž. Nema hadža bez Arefata. Dužnost jednog muslimana jeste da se upozna sa propisima da bi mogao na kvalitetan način sprovesti u djelo. Tako su ashabi radijallahu ta'ala anhum na riječi poslanika alejhi salatu vesselam ed-dinun nasiha, vjera je iskren savjet, iskren odnos. Oni su upitali: "Limen ya Rasulullah?" Kome?
kome Allahu poslanić? Pa je poslanik alejhi salatu vesselam rekao: Lillahi voli kitabihi, voli rasulihi, voli a'immatil muslimina wa ammatihim. Vjera je iskren odnos prema Allahu, prema njegovoj knjizi, prema njegovom poslaniku, prema vođama muslimana i prema običnom svijetu. Savjet, dakle, iskren savjet, iskren odnos trebamo imati prema Allahu, njegovoj knjizi Kur'anu, njegovom poslaniku alejhi salatu vesselam, prema predvodnicima muslimana i prema običnom svijetu. Šta podrazumijeva taj iskren odnos prema Allahu? Iskren odnos prema Allahu podrazumijeva iskrenost u ibadetu. Iskrenost u ibadetu. Ibadet se čini, obredoslovlje, čini se iskreno u ime Allaha subhanahu wa ta'ala i samo Allahu dželle šanuhu. Ništa se od ibadeta ne smije učiniti nekome drugom mimo Allaha dželle šanuhu. Dakle, kao muslimani moramo da shvatimo. Jer bez ovoga nije ispravan naš odnos prema Allahu dželle šanuhu. Ako čovjek ne ispunjava ove uvjete, ako čovjek nema taj iskren odnos u ibadetu prema Allahu subhanahu wa ta'ala. Zatim, neophodno je da posvjedočimo Allahu dželle šanuhu jednoću u pogledu njegovog rububijeta, njegovog gospodarstva, njegovog uluhijeta. To jest robovanja njemu, božanstvenosti. Da robujemo Allahu subhanahu wa ta'ala i da mu ništa kao sudruga ne pripisujemo. Da svjedočimo Allahu dželle šanuhu jednoću u pogledu njegovih imena i njegovih svojstava. Iskren odnos prema Allahu dželle šanuhu je i u tome da se u potpunosti predamo izvršavanju obaveza prema Allahu subhanahu wa ta'ala. Dakle, dužni smo da damo prednost Allahu dželle šanuhu u odnosu na sve ostalo. Obično naš čovjek kaže, ne svi naravno, dobar broj naših sugrađana govori: ja klanjam kad god stignem, kad god imam vremena. Ama insanu, Allahov robe, ova rečenica nije ispravna i nije ispravno postupanje ljudi koji govore ja klanjam kad god mogu. Mi smo stvoreni radi robovanja Allaha, radi toga postojimo. I to je naša primarna zadaća. Naša primarna zadaća. I od ove zadaće ne smijemo bježati i ne možemo pobjeći nigdje. To je naša obaveza prema Allahu subhanahu wa ta'ala. I dajemo prednost Allahu subhanahu wa ta'ala u odnosu na sve ostalo. Ne možemo doći kazati: slušajte, ne smijem da zakasnim na posao, a smijem da zakasnim da klanjam namaz Allahu subhanahu wa ta'ala. Ne može posao biti preći od robovanja uzvišenom Allahu dželle šanuhu. Iako moramo biti odgovorni u pogledu posla, u pogledu rada, i moramo pokazati nivo odgovornosti u tome, jer tome nas uči naša vjera. Ali ovdje govorimo, dakle, o prioritetima. Prvo, dakle, iskren odnos prema Allahu subhanahu wa ta'ala u vidu izvršavanja naših obaveza prema Allahu dželle šanuhu. Tako ćemo, dakle, dati prednost Allahu dželle šanuhu u pogledu obavljanja namaza, posta mjeseca Ramazana, davanja zakijata, obavljanja hadža i svih ostalih pitanja naše vjere. Dajemo prednost Allahu dželle šanuhu nad ostalim stvarima. Ostanite dalje uz televiziju 5. Vraćamo se nakon kratke pauze. Dobrodošli ponovo u serijal Buđenje ambicija. Iskren odnos prema Allahu i dželle šanuhu, knjizi Kur'anu, obuhvata sljedeće stvari. Prvo, zaštita Kur'ana od iskrivljenih tumačenja. Dužni smo štititi Kur'an od iskrivljenih i pogrešnih tumačenja.
dužni smo da pojasnimo ta pogrešna tumačenja i da prenesemo ispravno značenje, da podučimo ljude ispravnom značenju Kur'ana. I zaboravite jedno. Ono što ljudi govori, šta me briga, meni je rekao taj i taj, ja ne želim više da se oko toga zanimam uopće. Meni je rekao taj i taj da je dozvoljeno i mene više ništa ne zanima. To nije ispravno. Svoju vjeru moramo učiti, praktično primjenjivati i ne smijemo se nemarno prema tome odnositi. Ako znamo da nam je neko nešto pogrešno rekao, da nas je pogrešno nečemu podučio, moramo da ispravljamo svoj postupak, bez obzira ko nas je tome podučio. Dužni smo da ispravimo, jer to je iskren odnos prema Kur'anu. Iskren odnos prema Kur'anu. Dužni smo dakle da ispravimo pogrešna tumačenja, da ukažemo na ispravno tumačenje. Dužni smo u pogledu Allahove dželešanuhu knjige potvrditi istinitost svega onoga što se nalazi u Kur'anu. I u to apsolutno ne smijemo nimalo sumnjati. U ono što je nas je Allah dželešanuhu obavijestio u Kur'anu nema apsolutno nikakve sumnje. Jer ako bi čovjek u nešto posumnjao ili porekao samo nešto od onoga što se nalazi u Kur'anu, on ne bi bio iskren savjetnik u pogledu Kur'ana. A znamo da je nijekanje jednog dijela Kur'ana nevjerstvo u Allaha subhanahu wa ta'ala. Sve ono o čemu smo obavješteni u Kur'anu, to je istina. U što se ubrajaju kazivanja o prijašnjim poslanicima i prijašnjim narodima? U što se ubrajaju vijesti i nagovještaji onoga što čeka nas na budućem svijetu? Od polaganja računa, o sudnjem danu, o džennetu, o džehennemu i tako dalje. Dužni smo vjerovati, dakle, u sve ono o čemu nas je Kur'an obavijestio. Sihr je istina, jer Allah dželešanuhu ga spominje u Kur'anu. Mnogi ljudi na našim prostorima, nažalost, sumnjaju u istinitost sihra, a Allah dželešanuhu nam u Kur'anu govori o tome. Mnogo je onih koji sumnjaju u postojanje džina, a Allah dželešanuhu kaže وَمَا خَلَقْتُ الْجِنَّ وَالْإِنْسَ إِلَّا لِيَعْبُدُونَ Nisam stvorio džine i ljude osim da mi robuju. Allah dželešanuhu stvorio džine i ljude samo da robuju Allahu dželešanuhu. Džini su dakle obveznici isto kao što su i ljudi obveznici, izvršavati naređeno i ostavljati zabranjeno. Nažalost, ljudi i pored jasnih kuranskih dokaza poriču sehr, ispravnost, istinitost sehra, istinitost, poriču recimo postojanje džina, a Allah dželešanuhu jednu suru u Kur'anu nazvao sura El Džin. Zatim ljudi poriču sudnji dan, o čemu Allah dželešanuhu u Kur'anu na mnogo mjesta govori. Ljudi poriču dan proživljenja, poriču recimo meleke i tako dalje. Poricanjem samo nečega od onoga o čemu nas je obavijestio Allah u Kur'anu, čovjek čini djelo nevjerstva u Allaha subhanahu wa ta'ala. Zato dakle obavezni smo da vjerujemo u sve ono o čemu nas je Allah dželešanuhu obavijestio u Kur'anu. Zatim smo dužni da izvršavamo ono što nam Allah dželešanuhu naređuje u Kur'anu. Kur'an je objavljen živima, nama, koji smo živi. Kur'an nije objavljen da se uči mrtvima. Kur'an nije objavljen mrtvima. Kur'an je objavljen živima, nama. Kur'an je objavljen nama da postupamo prema onome što nam je Allah dželešanuhu naredio. I da ostavljamo ono što je Allah dželešanuhu zabranio. Ako Allah dželešanuhu zabranjuje kamatu, trebamo se toga kloniti. I ne može nam je niko dozvoliti. Ako je Allah dželešanuhu zabranio, yemhaqullahu riba wa yurbi sadaqat, Allah uništava kamatu, a unaprijeđuje milostinju. Ako je Allah dželešanuhu zabranio blud, niko nam to ne može dozvoliti. Wala taqrabu zina, i nemojte se približavati bludu. Ako je Allah dželešanuhu zabranio kocku, alkohol, i ostale stvari koje nam je Allah dželešanuhu zabranio, kumiri
i druge stvari koje nam je Allah Dželešanu zabranio u svojoj plemenitoj knjizi, dužni smo da to ostavimo i da se od toga udaljimo. Dakle, i vino, i kocka, i gatanje, bacanje strelica, i kumiri. Sve su to zabranjene stvari. I ono što nam je Allah Dželešanu zabranio, to ćemo ostaviti. Allah Dželešanu nam zabranjuje da zakidamo na vagi. To ćemo ostaviti. Zato što nam Allah Dželešanu zabranjuje. Dakle, Kur'an je objavljen kao vjerozakon da se ponašamo u skladu sa njegovim naredbama i da se klonimo njegovih zabrana. To smo dakle dužni. Dužni smo dakle izvršavati Allahove naredbe u Kur'anu. Hafidhu ala salavati wa salati al-wusta. Allah Dželešanu naređuje da čuvamo namaz. A posebno srednji namaz i kindiju namaz. Dužni smo dakle da izvršavamo namaz, da ga klanjamo. I tako dalje. Dakle, ukratko, dužni smo izvršavati ono što nam je Allah Dželešanu naredio i ostaviti ono što nam je Allah Dželešanu zabranio. Dužni smo dakle da vjerujemo u sve ono što Kur'an sadrži od propisa. Sve što sadrži od propisa, to smo dužni da vjerujemo. I vjerujemo da su to najbolji propisi. Nema bolje presude od kur'anske presude. To je najbolja presuda. Onaj ko bude sudio po Kur'anu, taj će pravedno suditi. Onaj ko bude postupao po Kur'anu, taj će najbolja djela raditi. Kur'an je Allahu Dželešanu govor i riječima i značenjem. Izgovoren je od Allaha subhanahu wa ta'ala istinski. Od njega ga je preuzeo Džibril alaihi salatu wasalam i spustio ga je na srca Muhammeda sallallahu alaihi wasalam kako bi opomenuo ljude na čistom arapskom jeziku. Ovo su dakle ukratko naše obaveze u pogledu Kur'ana, odnosno iskren odnos prema Kur'anu. Šta je iskren odnos prema poslaniku alaihi salatu wasalam? Iskren odnos prema poslaniku alejhi salatu vesselam se ogleda u dosljednom slijedeњу poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Da ga dosljedno slijedimo, da znamo da mi težimo ka tome da radimo onako kako je to radio naš poslanik sallallahu alejhi ve sellem. To je dakle naš iskren odnos prema poslaniku alejhi salatu vesselam. Zatim uvjerenje da je on od Allaha da je on Allahu tebareke ve taala poslanik, dakle da ga je Allah dželešanu poslao kao poslanika i on je govorio istinu, samo je istinu govorio, on nije iznosio neistine, alejhi salatu vesselam, samo je istinu govorio. Dužni smo da vjerujemo u sve ono o čemu nas je obavijestio o događajima koji su se desili u prošlosti, o onome što se desilo i dešavalo u njegovo vrijeme i o onome što je najavio da će se desiti u budućnosti. Dakle, sve smo ovo dužni da vjerujemo u pogledu poslanika alejhi salatu vesselam, jer je i sunnet objava od Allaha Đelešanu. Poslanik alejhi salatu vesselam nije govorio po hiru svome, to je objava koja mu se obznanjuje. Dužni smo, kao i u pogledu Kur'ana, da izvršavamo naredbe poslanika alejhi salatu vesselam. U pogledu Kur'ana dužni smo da izvršavamo ono što je Allah naredio u Kur'anu. U pogledu sunneta dužni smo da izvršavamo naređenja poslanika alejhi salatu vesselam. Kako smo dužni da ostavimo kur'anske zabrane, tako smo dužni da ostavimo i ono što je zabranio naš poslanik sallallahu alejhi vesselam. Dužni smo da štitimo šerijat Muhameda sallallahu alejhi vesselam. Da se zalažemo za vjerozakon s kojim je došao poslanik sallallahu alejhi ve sellem. Dužni smo da štitimo ono s čime je došao poslanik alejhi salatu vesselam od svih nasrtaja, da ispravljamo ono što se pogrešno tumači, da pozivamo ljude u praktičnu primjenu. To su sve dakle naše obaveze i naš iskren odnos prema poslaniku sallallahu alejhi ve sellem. Dužni smo da vjerujemo da sve ono što dolazi od poslanika alejhi salatu vesselam je kao i ono što dolazi od Allaha subhanahu wa ta'ala u pogledu činjenja dijela. Dakle, isto smo dužni da izvršavamo poslanika alejhi salatu vesselam naredbe i da se klonimo njegovih zabrana, kao što smo dužni da izvršavamo Allahove naredbe u Kur'anu i da se klonimo Allahovih dželešanu zabrana.
وَمَا آتَاكُمُ الرَّسُولُ فَخُذُوهُ وَمَا نَهَاكُمْ عَنْهُ فَانْتَهُوا. Ono što vam poslanik da, to uzmite, a ono što vam zabrani, toga se klonite. Mi smo dužni da pomažemo poslanika sallallahu alaihi ve sellem. Oni koji su živjeli u njegovo vrijeme bili su dužni da ga pomažu, njega direktno za vrijeme njegovog života. A oni koji su došli poslije njega dužni su da pomažu njegov sunnet nakon njegove smrti. Savjet vođama muslimana se ogleda u savjetu ili iskrenom odnosu prema učenjacima i prema vođama, odnosno predvodnicima. Misli se na vladare. Kada su učenjaci u pitanju, dužni smo da ispoljavamo ljubav prema njima. A ovdje je prvenstveno riječ o istinskim učenjacima koji imaju šarijatsko znanje, koji su bogobojazni, koji čine ono što od njih traži njihov gospodar. Ovo se ne odnosi, kada govorimo dakle o ovome, ovo se ne odnosi na titule. Ovo se odnosi na istinske Allahove dželešanu robove, one koji su stekli šarijatsko znanje, koji postupaju po njemu, koji pozivaju druge ljude u činjenje onoga što je Allah dželešanu objavio i s čime je došao poslanik alejhi salatu vesselam. Takve mi smo dužni da volimo, dužni smo da ih pomažemo. Kako ćemo ih pomagati? Pomagat ćemo ih na način da širimo istinu s kojom oni dolazi. Ako su to, recimo, autori nekih knjiga, da širimo njihove knjige, da ih preporučujemo i tako dalje. Ako rade neke druge hajrate, da ih pomažemo u tome, jer to je način iskrenog odnosa prema njima. Da ih pomažemo, dakle, u dostavljanju istine. Dužni smo da čuvamo njihovu čast. Oni koji nasrću na njihovu čast, koji ih potvaraju, koji se protiv njih bore, dužni smo dakle da štitimo čast učenjaka. Savjet prema vođama ili imamima se ogleda u prihvatanju njihovog vođstva, u širenju nekih pozitivnih priča o njima, u izvršavanju onoga što oni naređuju i ostavljanju onoga što oni zabranjuju, ukoliko njihova naredba ili zabrana nije u koliziji sa šerijatskim propisima. Ako narede nešto što je u suprotnosti sa šarijatom, tada ih ne smijemo poslušati. Dužni smo da prikrivamo njihove mahane i nedostatke koliko je to dakle moguće. Nekada to jednostavno nije ni moguće. Protiv vladara se neće povesti borba sve dok se kod njih ne bude vidjelo jasno nevjerstvo. I ostala nam je samo još jedna stvar, a to je savjet običnom svijetu. Iskren odnos prema običnom čovjeku. Kako ćemo to ispuniti? Ispuniti ćemo na način da ispoljavamo ljubav prema običnim ljudima. Da budemo vedra i nasmijana lica kada ih sretnemo. Da s njima lijepo razgovaramo. Da im nazivamo selam. Da ih posavjetujemo. Da ih pomažemo koliko smo u mogućnosti. Da činimo prema njima sve ono što je korisno za njih. I da ih štitimo od svega onoga što je štetno. Ali to savjetovanje podrazumijeva i poseban način postupanja prema svakom pojedincu. Kako to poseban način postupanja prema svakom pojedincu? Pa lijepo. Nećemo svakog pojedinca na isti način savjetovati. Li kulli maqamin maqal. Svaka situacija iziskuje poseban govor. Odabrat ćemo najpovoljnije vrijeme i najpogodnije vrijeme kada ćemo govoriti. Odabrat ćemo najbolji govor. Odabrat ćemo najbolje riječi koje ćemo uputiti. Odabrat ćemo najbolji način da to saopštimo. Dakle, kad odaberemo ove stvari, onda će naš savjet običnom čovjeku biti plodonosan. I zapamtite, nikada se ne uzdišite iznad običnog čovjeka. Inna akramakum inda Allahi etqakum. Najbolji od vas su oni koji su najbogobojazni. Zato prema običnom čovjeku se ponašajte dostojanstveno. Volite ga i budite pažljivi prema njemu. Ljude po vrijednosti gledajte naspram njihove bogobojaznosti i dijela koja čine. Najbolji kod Allaha su oni koji su najbogobojazni. Čovjek može biti skroman na dunjaluku,
a da kod Allaha dželle šanuhu bude na najvišim stepenima. Čovjek može biti ugledan na dunjaluku, a da kod Allaha dželle šanuhu zasluži vječnu džehennemsku vatru, velijadu billah. I može biti obrnut, da čovjek bude ugledan na dunjaluku i da sa svojim ugledom zasluži najveće stepene u džennetu, i čovjek može biti prezren na dunjaluku od običnog svijeta i da na sudnjem danu zasluži džehennemsku vatru, velijadu billah. Molim Allaha dželle šanuhu da nam grijehe naše oprosti, da nas učvrsti na pravom putu, nastani u džennetu sa poslanicima, šehidima, iskrenim i dobrim ljudima. Wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin wa subhanaka allahumma wa bihamdik ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.